kad srećam praznik svetih 40 sevastijskih mučenika koji su u svoje vreme poslavili za ime Hristovo, za veru i nadu i Gospoda i spasenja svih nas. Neka Gospod primi molitve naše u ove dane kroz koje nas Gospod, ne samo nas, naš narod, potom čitav svet opominje i što je dopustio ono što doživljavamo, a to je jednu veliku opasnost od virusa, od koga se svet uplašio i ne samo uplašio, nego vidimo velike plodove te strašne bolesti i kod nas i u svetu. Poznata je istina, braćo i sestre, da nema posljedica bez uzroka. Odavno naš svet, mi ljudi koji živimo na ovoj zemlji Božijoj, smo daleko od Boga. Mnogi su zaboravili ime Božije. Iako svakodnevno gledaju dela Božijih u svetu, jer sve što vidimo nije postalo slučajno, niti samo od sebe. Neko je to stvorio, a kroz otkrivenje mi znamo da je to Gospod naš koji je stvorio sve što vidimo očima i što ne vidimo svojim očima i nas same u ovome svetu. Ljudi su zavisni i vezani za ime Božije, za sve ono što Bog čini u svome narodu. Ali, nažalost, ljudi su obratili pažnju na mnogo šta drugo, a najmanje da daju slavu i hvalu Gospodu svome. Ime Božije se huli, ime Božije se poništava, ime Božije se odriče. A sada kada narod, svet pati od nečega nevidljivoga, niko ne sumnja da to nevidljivo strašna opomena i strašna posljedica po rod ljudski. Kažu, ne vidimo Boga. Onaj koji ima oči i svoje telesne i oči duše svoje, možda vidi Boga u svemu. U svemu ono što je Bog stvorio, zemlja koju gazimo, sunce koje nas greje, vazduh koji udišemo, zemlja koja nas hrani plodovima svojim, nije to sve dar Boži. U ovoj svet ništa mi ne donosimo. I zatičemo ovaj svet i uživamo plodove ovoga sveta, ono što je Bog darovao nama ljudima, kao onima koji su najsličniji Bogu. A mi smo najsličniji Gospodu našem. Naša lica, naša bića su odraz bića i lica Božijega. Mi smo najsavršenija stvorenja Božja. I zato treba pre svega, iznad svega da vidimo prisustvo Božije u našem životu. Ko nam je život darovao? Zamislite kako postaje jedno biće ljudsko od jednog semena koje se čak ni očima ne vidi. I to što se ni očima ne vidi gotovo, postaje čovjek, biće sa organizmom koji su povezani jedan među sa drugima. I to je sve prečudno delo Božije. Ali ljudi ne vide. I zato Bog i dopušta ovo što je dopuštio. I naš narod ne kaže uzaludno, nema bogomolje bez nevolje. Mi se, nažalost, najčešće sećamo Boga u nevoljama svojim. Kad sve isprobamo, istražimo, pa kad ne nađemo ono što želimo, onda kaže, Bože, pomozi mi. Gde si, Bože, pomozi mi? Na kraju se Boga sećamo. A to treba da činimo uvek najpre na početku, a sve ostalo potom. Dakle, mnogi ako ne vide Gospoda u delima svojim, u radosti Božijoj, vidjet će ga i osjeti ga u nevoljama.
Zato se Bog Gospodi dopušta te nevolje, ne stvara nevolje, ali dopušta da one postane, da bi se ljudi setili Boga. Evo, Ivo se došava, sve je to opomena Božja. Čujemo strahovite stvari. Umire se po nekoliko stotina u toku dana u jednoj državi, kao što je slučaj u Italiji i u Španiji i mnogim drugima. Naši strahuju da je tek početak onoga što će doći. A hvala Bogu, predvidite su mnoge mere. Nije opasnost u pričešću, braćo i sestre. Zato i crkva je prihvatila da se obaziremo i da slušamo savjeta onih koji su poznaju bolje stvari nego mi. Da se klonimo zajedno, grupe, grupaše, da izbjegavamo zajednice, više osoba. Ne od svete čaše pričešća. Kao što rekao, nikada se niko nije otrovao, da tako kažem, i zarazio od svete pričešća, nego od susreta i drugih momenata. Zato treba saslušati sve ono što nam se upomenju i ukazuju treba da sačuvamo. To je dobro i korisno, ali da ne zaboravimo nikada da se molimo Gospodu i u hramu, kad možemo i ako možemo, ali i doma svome. Naš dom je apostol Pavle nazvao malim domom Božijim, hramom Božijim, crkvom Božijom. Na tome, kako se molimo u hramu, možemo se moliti Bogu i svome domu. I zato ja bih preporučio da poslušamo ipak ove savjete koje nam upućuju, da ne pravimo zajednice, da se klonimo pa za nedelju dve, jer očekuju da će tek vrhunac nevolje naše pojaviti malo kasnije. I da bi to, i da bi naš narod kaže ko se čuva i Boga čuva. Dakle, moramo to čuti da bi izbjegli ono što nas nemilo očekuje. Neka bi dao Gospod da ovo zlo koje je Gospod dopustio što pre nas mimoiđe. Molimo se Gospodu da zaustavi gnjev svoj koji je pustio na ovom svetu. A mi da se sjetimo Boga i molitama svojim, pokajanju svome, da se vratimo Bogu. Ako se vratimo Bogu, vratimo se dobro onome koje je nama dobro i koji Gospod želi nama. Neka su blagoslovenovi sveti dani. Provodimo ih u svojim domovima, kao što kažu. Biće nam veoma velika žalost ako ne budemo mogli Uskrs da proslavimo kako to činimo uvek i svake godine. No, Bog je u nama, Gospod vidi ne samo naša dela, nego i naše misli, naše želje. Pa ako ne budemo bili u prilici da posjetimo hram, pomolimo se u svome domu. Prima Gospod molitvu našu sa svih mesta i svih strana. Neka Gospod sve blagoslovi i nas sačuva od velikog iskušenja i velike bolesti koje su na putu našem. Milost Božija je tu, ali Gospod očekuje da otvorimo srca svoja, da otvorimo duše svoje njemu, a kada to učinimo, onda sebe prepuštamo Bogu i svemu onome što Bog može da odluči i da učini najbolje za naše dobro. Srećan praznik i blagoslov Božji na vama, na narodom, na svima onome koji pate i stradaju. Sa molbom Gospodu da nam bude milosti, da nam oprosti pa rešenja naša, da nam povrati milost i ljubav svoju. A to će učiniti ako se budemo mi Bogu vratili, pokazali ljubav svoju prema Gospodu našem. Kome neka hvala i slava. Amin.